Ovih dana krećemo sa vakcinacijom goveda protiv klostridijalnih infekcija. Prošle godine smo prvi put radili tu vakcinaciju. Evidentni su rezultati, pogotovo kada su u pitanju mlade životinje, grla koje smo vakcinisali, prenosi imunitet na tela, na jagnja, tako da ima manje mortaliteta u odnosu na preprošlu godinu i to drastično je manji broj. Jedan primjer, Ugustuši, čovjek koji je imao 10-15% uginuće teleta posle telenja, ove godine nimao ni jedno uginuće. Znači, reći je o vakcini koja u sebi ima 10 vakcina, znači protiv 10 bolesti se vakcinišu. I to su, tu ima vakcina protiv određenih klostridija, gde je lečenje totalno bezuspešno. Prošle godine jedan veliki broj stočara je vakcinisao, pogotovo goveda, jedan dobar deo broj stočara je vakcinisao ovce. Nadam se da će ove godine taj procenat biti još veći. Ta vakcina nije skupa, za kravu je 200 dinara, za ovcu 100 dinara. Znači, ljudi koji su prošle godine vakcinisali svoja grla dva puta, ove godine vakcinišu samo jednom, tako da je to preporučujem. Znači, nisi to veliki izdatak za stočara, ali korist je velika. U decembru ćemo krenuti sa vakcinacijom pasa protiv besnila. Ove godine vakcinacije protiv besnila bit će 800 dinara, s tim što će radnici na terenu nositi i tablete protiv parazita. Naši ljudi nemaju običaj da koriste tablete protiv parazita, znači da ih čiste od parazita. Mi pokušavamo i pričam, a i ljudi koji to koriste, znači svesni su, koriste se dva, tri puta godišnje, neki pojedinci ne koriste to ni jednom. Znači što je to dobro za same životinje, dobro je i time se štite i ljudi, jer mnogi paraziti koji žive kod pasa i mačaka mogu da izazovu probleme kod ljudi.